Anđeo Gabriel, poslan od Boga, dolazi u galilejski grad imenom Nazaret k djevici zaručenoj s mužem koji se zvao Josip iz doma Davidova, a djevica se zvala Marija. Zadržimo se samo malo na ovim izrečenim prezentiranim činjenicama. Bog šalje anđela Gabriela. Bog neprestano šalje svoje glasnike i Bog neprestano bdije nad nama, ali i svakome od nas daje određena zaduženja. Pa tako evo ovdje čujemo kako Bog šalje anđela Gabriela u neko konkretno mjesto, konkretnoj osobi, djevici zaručenoj s mužem koja živi u gradu Nazaretu. Poznato je naime da su proroci navijestili da se spasitelj svijeta ima roditi u Betlehemu, Davidovu gradu. Kako onda sada ide u Nazaret? Znamo da će se to proroštvo ostvariti posredstvom nekih aktualnih tadašnjih događanja i to čak odredbom nekih nevjernika ili ljudi koji svakako nisu poznavali ili vjerovali u Boga Jahvu, odlukom cara koji određuje da se provede popis pučanstva. Ali da bi Bog ostvario svoj naum, čak i nije važno gdje se ja nalazim, nego je važno da sam otvoren Bogu. Dakle, gdje god ja se trenutno nalazim, Bog će me naći i Bog će naći načina da dođe do mene. Bez obzira što se Marija tada nalazila u Nazaretu i živjela, ali ipak on dolazi kod nje preko svog anđela Gabriela, on navješta njoj što je s njom naumio i očekuje od nje da ona prihvati to. Nadalje, tu vidimo još i Josipa, njezinog zaručnika, ili zaručena s mužem. Na neki način, evo tu se objedinju jedno i drugo, jer razmišljati o zarukama kod Židova je nešto sasvim drugo nego zaruke kod nas. To zapravo već jest ženidba, oni već jesu oni koji su zaručeni u nekoj ženidbenoj vezi, samo još to nije javno obznanjeno, ali već su, to je puno snažniji oblik zajedništva kod Židova, nego što je to kod nas. Evo, to je jedna ovako zanimljiva činjenica. A znamo da Josip s jedne strane jest muž Marin, iako tada još uvijek zaručnik, i tu se na neki način već dade naslutiti ono što će Josip postati Isusu. Pravi otac, ali opet znamo da je on samo ili djevičanski otac, bez onoga samo. Nadalje, Josip je iz doma Davidova. Na neki način evanđelist Luka želi dozivati i ono što je Davidu obećano, o čemu smo konačno danas slušali i u prvom čitanju iz knjige o Samuelu, u kojem baš zato što je David odlučio izgraditi hram Bogu, Boga na neki način nagrađuje i govori mu, obećaje mu, daje mu da će iz njegove loze roditi se spasitelj svijeta. Djevica se zove Marija. Dakle, to su sasvim konkretne osobe, povijesne osobe kojima Bog prilazi i kojima Bog daje određenu zadaću. Bog navješta, dolazi kod Marije, želi joj nešto navjestiti i Marija to onda prihvaća. Nadalje, sljedeća činjenica, Bog jest htio spasiti čovjeka od propasti njegove slobodne volje u kojom je u svojoj slobodnoj volji odalečio se od strani od Boga. Bog mu vraća ponovno ono ljudsko dostojanstvo i uspostavlja ili ponovno povezuje u prijateljstvu sa samim sobom i on je to mogao učiniti na mnoga načina, ali evo, htio je to napraviti upravo kroz osobu Isusa Krista koja se rađa unutar jedne obitelji između muža i žene. Time svima nama daje jasno do znanja o važnosti i vrijednosti obitelji, o zajedništvu muža i žene, o ljepoti obiteljskog života. Sve to možemo iščitati upravo u ovoj prvoj rečenici evanđelista Luka. Nadalje, anđeo uđe k njoj i reče, zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom. Dakle, anđeo u Mariji prepoznaje puno milosti s kojom je Bog. Znamo da je Marija bez griha začeta, da je bez griha živjela i da je bez griha na nebo uznesena. I upravo, ali je tek ona stvorenje. Ali baš zato što je stvorenje, puna je milosti i Bog je s njom. To je opet jedna nova činjenica koju trebamo iščitati iz ovog odlomka evanđelja koji nam se daruje. Marija je milosti puna, tako i svaki čovjek. Kada je bez grijeha, on je pun milosti.
i sa svakim čovjekom Bog jest, kao što je i s Mario. Marija se na tu reč smete i sada razmišljati što bi to zapravo bilo. Dakle, ona s jedne strane jest sva u Bogu, ali opet razmišlja o tome što Bog od nje očekuje i što je Bog poručuje. Nadalje, to isto tako govori i o tome da Bog želi razgovarati s čovjekom, da Bog želi imati jedan odnos dijaloga s čovjekom. On i nama se obraća, i nama poručuje, i nama govori, i nama pristupa. Nadalje, to možemo vidjeti da daje određeni zadatak čovjeku, Mariji. Našla je milost u Boga, začet će roditi sina i nadjenut će mu ime Isus. On će se zvati sin Svevišnjega. Dakle, kad Bog ima za nekoga neku posebnu zadaću, to nisu baš male stvari. Istina, ovdje se govori o nečem izvanrednom što se nikada do tada u povijesti nije dogodilo, niti će se u povijesti dogoditi da se Bog želi utjeloviti i postati jedan od nas. Ali opet, kao što s Marijom ima posebnu zadaću, tako ima i Bog sa zadaćom svakoga od nas. On ovdje dalje ponovno spominje prijestolje Davida, kralja nad kraljevima, možemo reći najomiljenijeg kralja među Izraelcima. Ne samo da se želi reći kako će Bog obistiniti ono što je obećao Davidu zato što mu je htio napraviti hram ili zato što mu je bio poslušan, unatoč oni svojih nevjernih epizoda. Ali Isus Krist jest zapravo kralj nad kraljevima, puno veći od Davida, ali možemo reći u tom rodoslovnom nizu jedan od njegovih nasljednika koji je zapravo vrhunac svega. Time Bog zapravo jasno daje do znanja i govori svima nama pa i Mariji o tom jednom kontinuitetu kojega Bog započeo još tamo sa Abrahamom sklopivši savez i konačno ono što je obećao da će od njega napraviti veliki narod. To se sada obistinuje upravo u Davidovom potomku Isusu Kristu. A opet da bi sve to mogao ostvariti, treba mu i suradnja samoga čovjeka. U ovom smislu blažene djevice Marije, a opet pritom nemamo zaboraviti i svetog Josipa, koji na neki način tu stoji sa strane, podržava, iako ne razumije pa si promišlja, ali na kraju pristupa Božjoj volji i želi ispuniti ono što Bog od njega očekuje. Konačno uzima Mariju, ženu svoju, i traje s njom. Marija postavlja pitanja i anđeo joj odgovori. To je isto jedna nova činjenica koja nam se govori. Mi Bogu smijemo postavljati pitanje. Zapravo, naš Bog je Bog dijaloga. On želi da mi s njime komuniciramo, da mu postavljamo pitanje, ali da poput Marije mu na kraju i povjerujemo i prihvatimo ono što nam Bog daje. Sljedeća stvar, da bi potvrdio istinitost svojih rečenica, anđeo se poziva na neko čudo. Evo tvoje rođakinje Elizabeta, i ona u starosti svojoj zače sina, i njoj nerotkinjom prozvanom, ovo je već šesti mjesec. Dakle, Bog uvijek potvrđuje vjerodostojnost svojeg postojanja, time da upravlja svime. To nije se nešto što se događalo samo prije 2000 godina. To se događa i danas. Pa evo, mogu vam i kao rektor Josipova svetišta posvjedočiti da zapravo znam najmanje 30 djece koje je isprošeno u ovom našem vremenu, neki čak i nakon 30 ili neki nakon 10 godina nemogućnosti začeća, da su upravo, evo po zagovoru svetog Josipa, blažene djevice Marije, isprosili dar roditeljstva. Pa evo, pokušajmo tako i mi prepoznavati znakove Božje prisutnosti, ili ja volim reći dodira Božje ljubavi, koje nam se neprestano očituje i koje je uvijek tu uz nas. Na to Marija reče, evo službenice Gospodnje, neka mi bude po tvojoj riječi. Evo, to se zapravo očekuje od nas, da i mi, poput Marije, na Božje zahvate koje On ima za nas, uvijek znamo reći, evo službenice, evo službenika Gospodnjega, i neka mi bude Bože po tvojoj riječi, jer zapravo tada se čovjek najbolje ostvaruje i najviše bude svoj, odnosno Boži. I otiđe anđeo od nje, jer je Marija na neki način prihvatila ono što je Bog od nje očekivao i kao da je on više ne treba, iako znamo iz povijesti crkve da će on zapravo postati kraljica anđela i da će anđeli neprestano davati hvalu i častiti blaženu djevicu Mariju zato što je ona dala hvalu i svoju vjernost Bogu.
upravo je sve to preduvjet ili sve ono što se trebalo dogoditi da bi se ostvario Božji plan da se Bog rodi u liku malog djeteta. Hvala ti, Gospodine, za sve što sam danas primio od tebe. Hvala za sve dobro što si mi danas iskazao, za kušnje kroz koje si me provlačio. Hvala ti za pomoć koju si mi pri radu i u životu pružao. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. Ti si me otkupio, Gospodine Bože vjerni. Tebi prikazujem svaki budući trenutak mog života. Molim te da nadamnom bdiješ, da me štitiš, braniš i čuvaš. Stoga se stavljam u tvoje presveto srce i pod plašt svetog Josipa i majke Marije, da me oni zagovaraju i bdiju nadamnom. Tvoji sveti anđeli neka budu uzame i neka me čuvaju, i tvoj blagoslov neka bude nadamnom. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen.